Dobar dan, ja sam Larisa Omerčić. Na početku najvažnije vijesti. Nastavljeni razgovori o izbornom zakonu BH političkih lidera sa stranim medijatorima. Napadi u Kijevu, Harkovu, Mariupolju, raketirana fabrika u Lavovu, nastavlja se stradanje civila. Narodna skupština Republike Srpske na posebnoj sjednici o ublažavanju efekata inflacije. Vijeće ministara BiH danas odlučuje o privremenom finansiranju. Nastavljeni su pregovori o izmjenama izbornog zakona Bosne i Hercegovine koji se vode između predstavnika BH političkih stranaka pod vodstvom američkih i evropskih diplomata. Za pregovaračkim stolom su lideri HDZ-a, BiH, SDA, SBB-a i NIP-a. Pregovore prati Anel Nurković. Oko 9 sati ovdje u zgradi delegacije Europske unije u Sarajevu nastavljeni su razgovori oko izmjena izbornog zakonodavstva u Bosni i Hercegovini. Razgovori su trajali nekih 2 sata, tako da su predstavnici političkih stranaka zgradu delegacije napustili oko 11 sati. Prilikom izlaska nisu htjeli davati komentare, kazali su između ostalog da će razgovori biti nastavljeni oko 11 sati. Ipak medijima se kratko obratio predsjednik Saveza za bolju budućnost Fahrudin Radončić, koji je između ostalog rekao da je dogovor političkih stranaka da ne iznose detalje o samim pregovorima, te da vlada puno bolja atmosfera nego što je to bilo prilikom neumskih pregovora. U nastavku slušamo izjavu Fahrudina Radončića. Ogroman je set problema u bošnjačko-hrvatskim odnosima, u promjeni izbornog zakona i radimo naporno, radimo u boljoj atmosferi nego je to u Neumu. Dogovor je, ništa nije dogovoreno dok se sve ne dogovori i otprilike to je jedino što u ovom trenutku mogu reći, jer znate, evo sad pravim iznimku i dalje važi naša zajednička riječ da ne dajemo izjave za medije. Neko me pitao mobitelom vezano za SDP i jučerašnji sastanak. Moram reći kao ozbiljan čovjek, na stolu su stajale imena gospodina Mašića i gospodina Dizdara iz SDP-a. Moram reći da i stvarno niko nije istirao. Oni su, kada su vidjeli o čemu se radi, tražili riječ gospodin Mašić i napustili su sastanak. Prema tome, i ja sam čak rekao ostanite, a mislim i da je gospođa Angelina također to rekla, nije bilo nikakvog izbacivanja. Kada su u pitanju same izmjene izbornog zakona, bitno je napomenuti da se one vode u 2 segmenta. Jedan segment je implementacija presuda Europskog suda za ljudska prava i drugi segment i Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, dok je drugi segment izmjene izbornog zakona koje će poboljšati integritet samog izbornog procesa. Mi svakako ostajemo ovdje i nastavljamo pratiti razgovore. Toliko za ovo javljanje. Studio. Izvještavao Anel Nurković. Bosna i Hercegovina ima prijatelja u Austriji, rekao je ovo austrijski kancelar Karl Nehammer, koji boravi u službenoj posjeti Bosni i Hercegovini. On se sastao sa visokim predstavnikom Christianom Schmidtom, predsjedavajućim vijećem ministara BiH Zoranom Tegeltijom, te sa članovima predsjedništva BiH. Nakon sastanka sa predsjedavajućim vijeća ministara Zoranom Tegeltijom, Nehammer je ponovio da Austrija podržava Bosnu i Hercegovinu na njenom evropskom putu. Dakle, da moramo jedni s drugima da pošteno razgovaramo o tome i da zajedno radimo na tome da sagledamo na koji način Bosna i Hercegovina može da postane članicom Evropske unije. Jer nama je zajedno stalo da cijeli region i sve zemlje ovoga regiona, dakle Zapadnog Balkana, da imamo dobru saradnju, da sarađujemo i zajedno djelujemo na razini oko u oko, dakle da se tretiramo kao partneri i pravimo zajednički napredak. Naravno, današnji razgovor nikako nije mogao da se isključi razgovor o krizi u Ukrajini. Natürlich bei unserem Gespräch konnten wir also die Krise in der Ukraine nicht vermeiden. Naravno, dijelimo svoju zabrinutost za položaj civila u Ukrajini, za njihove patnje, na mogućnost da izađu iz ratno zahvaćenog područja i da potraže neke sigurnije utočište dok traje ratni sukob.
Visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Kristijan Schmidt u oči sastanka u OHR-u sa austrijskim kancelarom Karlom Nehammerom govorio je o situaciji u Bosni i Hercegovini, rekavši da u našoj zemlji nema opasnosti od rata, ali postoji teška politička kriza. Snage Eufora ističe nisu razlog za strah, već ulijevaju sigurnost. Poručio je i kako Milorad Dodik, član predsjedništva BiH, treba prestati raditi na blokadi države, a istakao je i važnost rada na izbornoj reformi, kako navodi i kao jednog od načina da se ide ka Evropi. Ovdje nema rata, ali postoji teška politička kriza, a bit svega jeste da politički predstavnici dolaze i da rade, a ne da blokiraju institucije. Vi znate da Sjedinjene Američke Države i Europa insistiraju uslove i govore o uslovima koji se trebaju i moraju ispuniti kako bi se i dalje dobijala podrška. Ja sam siguran da će i dalje međunarodna zajednica Bosni i Hercegovini ostati siguran, ali ne i naivan partner. Najmanje tri eksplozije odjeknule su rano jutros u Lavovu gradu na zapadu Ukrajine uz granicu s Poljskom, javljaju agencije. Sirene za zračne napade oglasile su se u više područja širom zapadne Ukrajine. O ratu u Ukrajini danas će telefonski razgovarati američki predsjednik Joe Biden i kineski predsjednik Xi Jinping. Evropska unija priprema peti paket sankcija Rusiji. Ovo je prvi put od početka invazije da je grad Lavov na zapadu Ukrajine uz samu granicu s Poljskom meta ruskog bombardiranja. Napad je bio usmjeren na aerodrom udaljen 6 km od centra grada. Projektili su ispaljeni na području u blizini, ali sam aerodrom nisu pogodili. Po teškom paljbom je grad Harkov, iz tog grada stižu snimci civilnih objekata u plamenu. I Mariupolje i dalje pod teškim napadom ruskih snaga. 30.000 ljudi je uspjelo pobjeći iz grada. Nije mirno ni u Kijevu. Ne znam jak se možno nazvati. Ne znam ni kako da opišem ovo. Nemam riječi. U mene nema je sliv. Ukrajinski predsjednik kaže da ukrajinska vojska još drži ključna područja u zemlji koja Rusija pokušava zauzeti. Imamo informacije da ruska vojska regrutuje plaćenike iz drugih zemalja. Pokušavaju prevariti što veći broj mladića na služenje vojnog roka. Znamo da im to neće pomoći. Upozoravamo sve koji se žele pridružiti okupatorima na našu zemlju da je to najgora odluka koju možete donijeti. Bolje imati dug život nego novac koji se nudi za kratak život. Sve više izbjeglih Ukrajinaca. Za 23 dana invazije čak 3 miliona. Od toga je 1,5 milijuna izbjeglo u Poljsku. Potrebe stanovništva rastu iz dana u dan. UN poziva na siguran prolaz civila i humanitarne pomoći u području u okruženju. UNDP predviđa da bi se 90% ukrajinskog stanovništva moglo suočiti sa ekstremnim siromaštvom ako se rat nastavi. Ono što se događa u Ukrajini nije ništa drugo nego ratni zločin, kazao je američki državni sekretar. Rusija nastavlja da napada civilne objekte, bolnice, škole. Predsjednik Biden je rekao da su, po njegovom mišljenju, u Ukrajini počinjeni ratni zločini. Lično se slažem. Namjerno gađanje civila je ratni zločin. Nakon svih razaranja u protekle 3 sedmice, teško mi je zaključiti da Rusi rade drugačije. O Ukrajini danas će telefonski razgovarati američki predsjednik Joe Biden i kineski predsjednik Xi Jinping. Tema će biti, kako se očekuje, navodi da Kina namjerava vojno podržati Rusiju, što je Peking u međuvremenu demantirao. Kineske vlasti su jučer objavile da ni na koji način ne učestvuju u sukobu i da su spremni posredovati u rješenju konflikta. Mnogi su mišljenja da upravo Kina jedina ima utjecaj na Rusiju i moć da okonča rat u Ukrajini. U Banja Luci se očekuje početak posebne sjednice Narodne skupštine Republike Srpske. Na dnevnom redu su mjere u oblasti indirektnih poreza za ublažavanje negativnih efekata inflacije. Sjednicu prati Ljubiša Davidović. Evo, upravo u ovim trenucima počinje 29. posebna sjednica Narodne skupštine Republike Srpske, koja ima samo jednu tačku dnevnog reda, informaciju o mjerama u oblasti indirektnih poreza s ciljem umanjenja negativnih efekata inflacije. Naime, Vlada Republike Srpske će danas poslanicima predložiti dvije konkretne mjere koje bi trebalo da doprinesu
poboljšanju ekonomsko-socijalnog statusa svih građana. Prva mjera se odnosi na oblast indirektnog oporezivanja, radi se o uvođenju diferenciranih stopa PDV-a. Naime, Vlada Republike Srpske predlaže uvođenje tri stope PDV-a, nultu koja bi se odnosila na osnovne životne namirnice, lijekove, dječju hranu i opremu, sjemenski materijal i slično. Za većinu proizvoda, roba i usluga ostala bi sadašnja stopa PDV-a od 17%, dok bi za luksuznu robu bila uvedena stopa PDV-a u iznosu od 22%. Druga mjera Vlade Republike Srpske koja se predlaže je ukidanje akciza na gorivo u mjesecu aprilu, dakle u narednom mjesecu. Kada je riječ o indirektnim porezima, ova mjera, ukoliko bi prošla u predstavničkom domu i domu naroda državnog parlamenta, primjenjivala bi se do nove godine. Vlada je napravila i proračun gubitaka koji bi nastali po ova dva osnova. Kada je riječ o prihodima od PDV-a, ukupan gubitak po prihode u Republici Srpskoj iznosio bi 111 miliona maraka, a kada je riječ o gubitku prihoda od akciza na gorivo, oni bi za Republiku Srpsku iznosili 17 miliona i 600 hiljada maraka na mjesečnom nivou. Treba reći i to da opozicija smatra ove mjere koje predlaže Vlada Republike Srpske populističkim i navodi da su oni u cilju predstojećih izbora i stvaranja što bolje pozicije na izborima koji će se održati u oktobru. Također sumnjaju u istinitost analize koju je radila Vlada Republike Srpske kada je riječ o planiranim gubicima prihoda, s obzirom da, kako kažu, će tokom narednih 6 mjeseci, koliko je potrebno minimalno vremena upravi za indirektno oporezivanje, i da počne sa primjenom novog načina obračuna PDV-a. Naime, u tom periodu bi došlo do rasta prihoda upravo od PDV-a zbog povećanih cijena brojnih roba i usluga, tako da bi taj rast prihoda u stvari amortizovao gubitke koje navodi Vlada Republike Srpske u svojoj informaciji koja će danas biti prezentovana narodnim poslanicima. U svakom slučaju očekuje nas zanimljiva sjednica Narodne skupštine. Mi ostajemo ovdje da pratimo i dalje i da se javljamo sa novim informacijama u narednim informativnim emisijama. Toliko iz Banja Luke, studio. Izvještavao Ljubiša Davidović. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine na današnjoj sjednici trebalo bi usvojiti još jednu 6. odluku o tromjesečnom privremenom finansiranju. Na dnevnom redu trebao bi biti i nacrt memoranduma o razumijevanju i saradnji sa vladom Srbije na realizaciji infrastrukturnog projekta izgradnja aerodroma Trebinje, kao i nacrte osnova za vođenje pregovora radi zaključivanja sporazuma između Vijeća ministara i vlade Hrvatske o rekonstrukciji mosta Brčko Gunja i o rekonstrukciji mosta Novi Grad Dvor. Dok nadležni danima uvjeravaju da Bosna i Hercegovina ima dovoljno pšenice i da neće doći do nestašice, izvoz žitarica iz naše zemlje funkcioniše neometano. Od početka godine izvezeno je gotovo 6.000 tona pšenice. Nadležni ističu da je riječ o manjim količinama i najavljuju mjere u slučaju da dođe do pretjeranog izvoza. Dok zemlje u okruženju zatvaraju granice za izvoz pšenice, izvoz žitarice iz naše zemlje teče neometano. Iako je riječ o manjim količinama, izvoz nije stao. Izvezli smo proizvoda iz tarife broj 10, odnosno žitarica, iz tarifnog broja broj 10, 5.379 tona u vrijednosti 3,7 miliona maraka i taj izvoz je išao u Hrvatsku, Italiju i Crnu Goru. Za poljoprivrednike su ovi podaci zabrinjavajući jer, kako kažu, imajući u vidu stanje na terenu, pšenice nema dovoljno ni za sopstvene potrebe, a kamoli za izvoz, ma kolike količine da su u pitanju. Mi za potrebe Bosne i Hercegovine ne možemo proizvesti hrane 38 do 42%. Znači, mi nemamo potrebe da izvozimo. Dovoljno je da se ta pšenica samelje ovdje u Bosni i Hercegovini, da je potroši jednostavno domaći proizvođači. Sad su se svi sjetili nas kad je došlo do nedostatka hrane. Iz savjeta ministara nismo uspjeli da saznamo da li se razmatra zabrana izvoza pšenice. S druge strane, iz Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske ranije su rekli da prate situaciju. Vlada Republike Srpske će sigurno reagirati sukladno svim dešavanjima i poremećajima. Ako bi bilo povećanog odliva, moglo bi se pristupiti mjerama poput onih koji su uvele Srbija i Mađarska da bi se spriječio izvoz. Iako nadležni uvjeravaju da nestašice neće biti, količine pšenice o kojima se govori uglavnom su u vlasništvu privatnih mlinova. To znači nije pšenica robne rezervi, ni,
ni ovoj državi, pa sad može da upravlja s njom kako hoće. To je, znači, privatna imovina, ljudi, kao i svako gledaju gdje skuplje, tu i prodaju. Ne znam da li ima izlaza, ja ne vidim da ima izlaza, međutim, potražnja je velika, vidim da nijedan mlin u Bijelji ne može da stigne da samelje onoliko koliko može da proda. Prema podacima Uprave za indirektno oporezivanje, uvezeno je skoro 90.000 tona pšenice od početka godine, najviše iz Srbije i Mađarske, dok se najviše izvozilo u Hrvatsku. Radnici fabrike Zrak nezadovoljni uslovima rada stupili su u štrajk i zatražili smjenu direktora Nedžada Kolđe i kompletnog nadzornog odbora te fabrike. Predstavnici sindikalne organizacije ukazali su na loše stanje unutar fabrike, tvrde kako im je firma dužna nekoliko plata, a oni koji su ostvarili pravo za penziju zbog neisplaćenih doprinosa ranijih godina ne mogu otići u penziju. Od svojih zahtjeva kažu neće odustati, a pozvali su i federalnu vladu i resornog ministra Nermina Đindića na hitnu reakciju. Ako se to ne desi, tvrde da će preduzeti i radikalnije poteze. Kap koja je prelila čašu se desila prošle sedmice kada smo otišli na razgovor kod direktora i pitali ga kada će biti za ostale plate, šta se dešava s platama. On je otvoreno rekao šta mene pitate, obratite se vlasniku. E, ovo je način da se mi obratimo vlasniku firme Zrak, vlasnik je vlada Federacije Bosne i Hercegovine. Želio bih da pitamo Nermina Đindića, ministra, znači, ovog sektora, i da pitamo premijera Fadla Navalića šta ovi radnici treba da uradi da bi neko nešto poduzeo. Pet plata se kasni radnicima, posla apsolutno nikakvog nema. Predstava Heda Gabler u režiji BH reditelja Nermina Hamzagića biće danas premijerno izvedena u Narodnom pozorištu Sarajevo. Dramski tekst norveškog pisa i dramatičara Henrika Ibsena jedan je od najkompleksnijih, ali i najvještije napisanih tekstova u historiji svjetske dramske književnosti, a lik Hede Gabler jedan je od najintrigantnijih. Glavnu ulogu tumači Mona Muratović, a u predstavi igraju i Aldino Merović, Jasna Diklić, Belma Salkunić, Vedran Đekić i Ermin Sijamija. Dramaturgiju i adaptaciju teksta potpisuje Asija Krsmanović, scenografiju Mirna Ler. Prva repriza predstave je 19. marta. Odluka da se Ibsenu i Hedi Gabler vratimo u Narodnom pozorištu Sarajevo nakon 58 godina prvenstveno je uslovljena time što smo kao umjetničko rukovodstvo kuće odlučili da je vrijeme za neko novo čitanje klasike. Predstava Heda Gabler, koju je postavila ova autorska ekipa, je sigurno predstava koja će biti značajna za Sarajevsko pozorište, ne samo zbog teme kojem se bavi ovaj Ibsenov komad, nego to je upravo i ono što će nas i zanimati u narednom periodu kada je u pitanju umjetnička produkcija Narodnog pozorišta Sarajevo. A to je autorski pristup klasičnoj dramskoj književnosti. U auli Sarajevske vijećnice izložena su prva tri nagrađena rada za idejno rješenje spomenika bosanskom kralju Tvrtku I. Kotromaniću. Odlukom konkursne komisije prvonagrađen je rad autora Stjepe Gavrća. Grad Sarajevo ovim spomenikom želi odati priznanje jednom od najpoznatijih i najznačajnijih vladara iz srednjovjekovnog perioda Bosne i Hercegovine. Spomenik kralju Tvrtku I. Kotromaniću, koji je historijsko nasljeđe svih Bosanaca i Hercegovaca, grad Sarajevo želi odati priznanje svima onima koji su nas zadužili, ali i poslati poruku mladima da jedino poštivanjem historije možemo graditi bolju i ljepšu budućnost za sve nas. Radovi naših priznatih kipara Stjepe Gavrića, Adisa Lukača i Darka Šobote su odabrani za tri prvonagrađena, koji su svojim prekrasnim djelima utjelovili lik Tvrtka I. Kotromanića, prvog bosanskog kralja, mudrog diplomata, stratega i velikog vođe u vrijeme srednjevjekovne bosanske države, za čijeg vremena je vladavina, za čije vladavine je Bosna i Hercegovina doživjela veliki ekonomski procvat, stabilnost, ali i veliki procvat u oblasti kulture. Autor prvonagrađenog idejnog rješenja je akademski kipar i cijenjeni likovni pedagog Stjepo Gavrić. Svoje spomeničko rješenje zamislio kao stojeću figuru kralja sa svim atributima države. Ima krunu, štit, srednjovjekovni mač i kraljevski plašt. Odgovornost je velika bila,
to je ujedno i naš prvi kralj. Trudio sam se da ga postavim kao sigurnog, dostojanstvenog, hrabrog, nekog na koga se može osloniti narod. I druga dva nagrađena umjetnika na sličan način su doživjela kralja. Simbolika jedne ruke kojom je on zauzdava snagu, dakle konja, govori o njemu, o njegovoj ličnosti koja je bila takva da on nije bio, dakle, osvajač, on je bio onaj koji je održavao red i mir i sačuvao je najznačajnije vrijednosti u Bosni u tom periodu, a to su da je čovjek bio prije svega zaštićen. Nakon izbora idejnog rješenja podnesen je zahtjev za dobijanje urbanističke saglasnosti kojom će se propisati neophodni uslovi da bi se dobilo odobrenje za građenje i konačno izveli radovi. Figura u punoj veličini će biti 3,5 metra visoka, bit će izliven od bronze, a stajaće na kamenom postamentu u parku iza zgrade predsjedništva BiH. Toliko u Dnevniku 1. Hvala što ste bili sa nama. Doviđenja.